Veliki je broj nasljednjih i stečenih hematoloških bolesti, kako onih malignog tipa, tako i nemalignih koje se liječe transplantacijom ćelija koštane srži. Zbog toga što naša zemlja nije članica Evropskog centra za transplantaciju, nije moguće obavljati transplantacije sa podudarnih davaoca. Međutim, u Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla uspješno se rade autologne transplantacije koštane srži. Sam postupak djeluje veoma jednostavno, ali mu prethodi veliki broj pretraga i visokodozna hemioterapija. Kako to sve izgleda, pogledajte u emisiji Zdravlje. Transplantacija koštane srži je u stvari akt kojim se presađuje zdrava koštana srž, odnosno zdrava matična ćelija uzeta od zdravog davaoca. Da bi se moglo pristupiti transplantaciji koštane srži, odnosno matične ćelije, mi moramo imati zdravog davaoca koji je kompatibilan, odnosno podudaran sa pacijentom. To je znači osnovni preduslov. Transplantacija koštane srži može biti alogena kada se pacijentu presađuju matične ćelije uzete iz koštane srži srodnog davaoca ili autologna, kada se transplantacija obavlja ćelijama koje se uzimaju iz prethodno zamrznute koštane srži samog pacijenta. Znači, imamo modalitet kada u jednoj fazi bolesti uzimamo matične ćelije od pacijenta, a poslije nakon primjene visokodozne terapije vraćamo njemu njegove ćelije, a ćelije je najbolje uzimati u jednoj mirnoj fazi bolesti, znači kada se pacijent hemioterapijom ili radioterapijom, zavisi već od toga kako smo se odlučili konzilijarno da inicijalno liječimo pacijenta u jednoj mirnoj, znači fazi bolesti, to je najbolje da bude kompletna remisija ili visoka parcijalna remisija bolesti. Kod alogene transplantacije pacijentu treba naći podudarnog davaoca, koji se najprije traži među najbližim srodnicima kao što su braća i sestre. Ukoliko niko od njih ne bude kompatibilan, traži se nesrodni davalac. Nažalost, mi u našoj kući ne radimo, znači, alogene transplantacije od podudarnog nesrodnog davaoca matične ćelije, jer nemamo nacionalni registar dobrovoljnih darivatelja matične ćelije, odnosno koštane srži, i zbog toga ne možemo pristupiti internacionalnom registru, pa naše pacijente, znači one kojima je potreban taj modalitet liječenja, mi upućujemo u zemlje regiona i u zemlje zapadne Europe. Ova metoda liječenja u svijetu daje sve bolje rezultate, a spisak novih bolesti i uspješnost liječenja ovom metodom su u stalnom porastu. U zavisnosti od tipa bolesti, faze u kojoj se bolest nalazi, uzrasta pacijenta i opšteg stanja organizma, kao i iskustva ljekarskog tima, zavisi i uspješnost liječenja. Matična ćelija je osnovna ćelija, znači od koje smo svi postali. To je popularno rečeno građevinski materijal našeg tijela, građevinski blokovi, i u posljednje vrijeme smo svjedoci velikog interesovanja i istraživača i ljekara u vezi sa blagodetima, znači koji daje ovaj modalitet liječenja, jer matična ćelija je u stanju da u potpunosti obnovi oboljelu koštanu srž, znači oštećenu hematopoezu, oštećenu koštanu srž, i to u stvari jeste podloga za njenu transplantaciju. Doniranje ćelija koštane srži neophodnih za transplantaciju može se izvesti na tri načina: prikupljanje matičnih ćelija iz pupčanika novorođenih beba, izdvajanje matičnih ćelija iz periferne krvi davalaca ili hirurškom punkcijom iz kostiju davalaca. Matične ćelije iz koštane srži i periferne krvi imaju jedno jako važno svojstvo, a to je sposobnost samoobnavljanja, tako da one na taj način održavaju konstantnost vlastite populacije, a s druge strane imaju sposobnost proliferacije i diferencijacije, pa iz njih nastaju ili jedna ili dvije druge loze hematopoeze, odnosno ćelije ove dvije ili jedne loze hematopoeze.
Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla se od 2004. godine obavljaju autologene transplantacije. U klinici za hematologiju, onkologiju i radioterapiju Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla do sada je urađeno 57 autolognih transplantacija matičnih ćelija koštane srži. Mi liječimo pacijente iz cijele Bosne i Hercegovine jer ovaj modalitet liječenja se primjenjuje samo u našem kliničkom centru. Prošle sedmice, znači 17. u četvrtak, smo uradili prvu transplantaciju u ovoj 2013. godini, a ovo danas je druga transplantacija. Oba pacijenta su kod nas i dijagnostikovani i liječeni od početka. Radi se o malignim hematološkim oboljenjima. Jedan pacijent je dobi 44 godine obolio od multiplog mijeloma, a drugi pacijent je 49 godina i obolio je od akutne mijeloidne leukemije. Prije transplantacije pacijent mora proći kroz nekoliko ciklusa hemoterapije ili zračenja, u zavisnosti od propisanog protokola liječenja, kako bi se sve maligne ćelije uništile, napravilo prostora u koštanoj srži, imunitet oslabio i tijelo pripremilo da primi transplant. U pretransplantacionom periodu pacijenti se pripremaju za transplantaciju kada mi temeljito obradimo pacijenta, znači moramo uzeti mnogobrojne analize, mnogobrojne nalaze uraditi da vidimo da li možemo pristupiti samo aktu transplantacije. Kod autolognih transplantacija ćelije koje se uzmu dok je bolest u fazi remisije zamrzavaju se kako bi se u određenom momentu nakon visokodozne hemioterapije vratile pacijentu. Pa smo mi znači u jednom periodu bolesti kada su pacijenti bili, odnosno kada su bolesti bile u kompletnoj ili visokoj parcijalnoj remisiji, pacijente mobilizirali, znači radi se mobilizacija ili takozvani harvest matične ćelije. Obično se radi sa hemioterapijskim protokolom i sa granulocitnim faktorom rasta, znači faktorom rasta koji pomaže da matične ćelije, koje se inače u najvećem broju nalaze u koštanoj srži, isplave u periferiju i mi kažemo da ih tad poberemo ili pokupimo. Znači, to se uradi u Zavodu za transfuziologiju na jednom separatoru. Mi inače imamo najsavremeniji aparat što se tiče ovih separatora na kojim se postižu najbolji rezultati, što se pokazalo mnogobrojnim analizama u svijetu. Znači, pacijentu se da protokol, zatim idemo sa mobilizacijom granulocitnim faktorom rasta i u onom momentu kad na osnovu parametara u krvnoj slici zaključimo da u perifernoj krvi imamo dovoljan broj CD34 ćelija, odnosno matičnih ćelija koje se izbroje protočnom citometrijom, također u našem kliničkom centru, pacijentu se znači plasira jedan centralni venski kateter i onda pacijent ide na takozvanu aferezu. Kada se afereza završi, odnosno kada se pokupe ćelije, onda se one kriokonzerviraju i zamrzavaju na minus 80 stepeni da bi se u određenom momentu vratile pacijentu. Vi ste danas vidjeli kako to sve izgleda, znači u ovoj transplantacijskoj fazi mi imamo jedno vodeno kupatilo i kada nam transportuju ove ćelije u kesicama kao i obična krv, jel, kad se daje obična transfuzija, tako se isto to deponuje i onda se u tom vodenom kupatilu gdje se voda koja je naravno destilovana i sterilisana, mora zagrijati na temperaturu od 37 stepeni, polako se otapaju, pacijent se prije toga pripremi visokodoznom hemioterapijom, odnosno kondicionim režimom. Za svako oboljenje postoje različiti kondicioni protokoli koji traju i različito dugo i koji se razlikuju po sastavu citostatika
koje mi dajemo. Znači, pacijenti su ranije primili te kondicione režime i danas smo mi pacijente pregledali. Prvo se ujutru uradi se širok dijapazon analiza i nalaza. Pacijent se pregleda da vidimo da li je pacijent stabilan. Onda se priključi na monitor gdje se prate njegove vitalne funkcije i prije i tokom i jedno vrijeme nakon transplantacije. I kada se otope na 37 stepeni, onda se te ćelije njegove vraćaju pacijentu. Sam postupak transplantacije liči na klasičnu transfuziju krvi i nije invazivan. Pošto mnogi kažu operacija, transplantacija koštane srži, to nije operacija, vidjeli ste, to ovako izgleda na kraju kad se vraćaju ćelije i kada radimo transplantaciju, vrlo jednostavno, pacijent prima automijelo transfuziju. Zašto auto? Zato što je ovo autologna transplantacija jer su sami sebi donatori. Kada se ćelije uzimaju iz koštane srži, proces je nešto invazivniji i odvija se u totalnoj anesteziji, ali ne postoji rizik po zdravlje davaoca i on se nakon samo jednog dana otpušta kući. Pacijenti se uvedu u opštu anesteziju jer od njih uzimamo iz kosti kriste, uzimamo iz kosti karlice višestrukim ubodima koštanu srž, koja se zatim preradi na našoj transfuziji i u roku 2 sata se također da mijelo transfuzija pacijentu koji se nalazi u sterilnoj jedinci. Pacijenti kojima se vrši transplantacija moraju boraviti u sterilnim uslovima, dok matične ćelije ne počnu da se reprodukuju i imunitet krene da se vraća u normalu. Pri tome uvijek postoji rizik od odbacivanja transplanta i pojave GVHD, Graft versus host disease, koji je najveći u prvih 100 dana nakon transplantacije, a zatim opada. Oni su u ovom momentu kada radimo transplantaciju, oni su bez odbrane, prirodne odbrane svog organizma, bez imuniteta, jer oni nemaju koštane srži ni u kojem obliku. Ni u kojem funkcionalnom obliku, jer smo dali visoke doze hemioterapije da bismo napravili takozvanu jatrogenu mijeloablaciju koštane srži, da bi je očistili i od bolesnih, ako postoje, a i od zdravih ćelija, da bi napravili što bolji i što optimalniji milje za prijem tog kalema, za prijem ovih ćelija koje će on sad dobiti. Pacijent je i tokom transplantacije u potpunoj izolaciji, kao i neposredno nakon što primi matične ćelije. Imamo lamina flow protok zraka, HEPA filtere, sve je sterilno, vidjeli ste, mi se uvijek kompletno oblačimo, njima se posebno doprema i hrana i sve, tako da ih moramo čuvati, jer su jako osjetljivi, faktički nemaju koštane srži u funkcionalnom smislu. Da bi se jedna transplantacija nazvala uspješnom, obično treba da prođe najmanje godinu dana od transplantacije, a nekad i duže, u zavisnosti od pratećih komplikacija. Pacijent se svakodnevno prati, nastupa posttransplantacijska faza, koja je i, najosjetljivija. Tada moramo biti jako oprezni, svakodnevno moramo pratiti nalaze kod pacijenta, nalaze krvne slike, moramo pratiti jonogram, moramo pratiti sve ono što nam je važno da znamo da nam je pacijent stabilan. Pacijent prima antibiotike u slučaju da je visoko febrilan, prima derivate krvi jer najčešće postaju transfuziono ovisni, pa onda dajemo pacijentima deplazmatizovane eritrocite i dajemo koncentrate trombocita i sva je sreća da imamo ovdje i radioterapiju, jer svi ti derivati krvi moraju biti ozračeni kada se daju našim pacijentima.
Poboljšanje parametara u krvnoj slici očekuje se između 11. i 14. dana od transplantacije. Da dođe do poboljšanja parametara u krvnoj slici, odnosno da dođe do takozvanog engraftmenta neutrofilnog i trombocitnog, znači koji se obično događa između 11. i 14. dana, što može biti i prolongirano, sve zavisi znači od pacijenta do pacijenta. Dan na koji je izvršena transplantacija naziva se nulti dan. Minus prvi dan je bio slobodan, znači tad pacijenta dobro hidriramo, a nulti dan je primio znači automijelotransfuziju. Ovaj pacijent kojemu smo danas uradili transplantaciju je kondicioniran po drugom kondicionom režimu, tako da je njemu 6 dana znači išla ta hemioterapija, pa smo imali od minus 7. do minus 1. dana. Minus 1. dan također je slobodan kad se pacijent hidrira i prati i priprema za nulti dan. Od 11. do 14. dana nakon transplantacije radi se i prva punkcija koštane srži. Znači, uradimo mielogram i pogledamo citomorfološki nalaz, da li imamo sve ono što treba da bude u jednom punktatu uredne normalne koštane srži. A 21. dan nakon znači transplantacije plus 21 dan radimo biopsiju koštane srži da vidimo znači sa mnogo više podataka, jer biopsija koštane srži nam daje mnogo više podataka o koštanoj srži, ne samo ovih transplantiranih pacijenata, nego inače kod svih bolesnika, jer se radi znači patohistološka analiza u našem zavodu za patologiju i imunohistohemijska analiza, i onda tu dobijemo konačno rezultat šta smo postigli ovom transplantacijom, tako da faktički ako nema nekih većih komplikacija, sve skupa traje znači negdje 6 do 8 sedmica. Poslije toga pacijent se otpušta kući, uglavnom su maksimalno kvaliteta života sa urednim znači parametrima u krvnoj slici i ostalim nalazima koje pratimo, i onda nam pacijenti u početku dolaze jedanput mjesečno na kontrole, prvu godinu dana, a poslije toga zavisno znači od toga o kojem se pacijentu radi, dogovaramo se s njima o daljim kontrolama. Transplantacija matičnih ćelija koštane srži, pored svog rizika koji sa sobom nosi, u većini slučajeva znači vraćanje u normalan život pacijenta i njegove porodice. Pratili ste emisiju Zdravlje. Do gledanja!